Aktuelni zadrugar Uroš Ćertić trenutno ne boravi u Beloj kući i izolovan je od ostalih učesnika, o čemu se povela priča još sinoć za vreme emisije koju je vodio Milan Milošević. Kako se navodi, Uroš se trenutno nalazi u izolaciji, ima temperaturu i ne osjeća se dobro, zbog čega su ga odvojili od ostalih ukućana. Kako se nije pojavljivao u emisijama, mnogi su pomislili da je napustio reality, a kako će se dalje stvari odvijati ostaje nam da saznamo. Inače, tokom emisije pitanja gledalaca, Jelena Golubović je pomenula da je jedan agresivac među njima, a onda je usledila upadica voditelja Milana Miloševića koja je sve šokirala. Za još vesti o zadrugarima, pratite kanal Centar dešavanja.